segment u strategiji, od momenta kada je ona nastala pa do same realizacije kroz projekte, bili su uključeni građani. Kroz sektorske grupe za svaku od ovih oblasti, koje su bile dosta široke, gdje su sami građani imali priliku da iniciraju najveće probleme, da predlože mjere, programe i sve ono što čini jednu strategiju. Ja sam, znači, eto prvi put u svom životu u principu prijavljena, imam radni odnos upravo zbog LIR projekta. Ja sam za firmu BiH Technologies i ranije čula, ali jednostavno nikada nije bilo prilike da se izdvoje resursi kako bi neko ko nije iz IT sektora poput mene bio obučen tako da može da radi u tom sektoru. Međutim, uz pomoć LIR projekta, to jest uz pomoć investicija Evropske unije i implementacije UNDP-a, mi smo dobili, više nas je dobilo priliku upravo da nekako stvorimo to svoje prvo radno iskustvo u IT sektoru. Dobio sam dosta na samopouzdanju. Učestvujući u cijelom procesu edukacije, dosta nas je dobilo na nekom samopouzdanju. Ja nisam nikad što je prije prodavao, međutim, kroz taj projekat i proces edukacije sam shvatio da mi fali što što. Uspjeli smo da uštedimo i to značajna sredstva. Mi smo, evo, konkretno u našoj opštini ih usredsredili na poboljšanje kanalizacione mreže u opštini Modrića, ali evo, svakako u narednim godinama će to više ići ka razvoju.